19. septembra 1991. godine predsjedništvo Bosne i Hercegovine donijelo je historijsku odluku o mobilizaciji aktivnih i rezervnih sastava organa i službi unutrašnjih poslova u Bosni i Hercegovine. Ratna policija u to vrijeme dala je svoj doprinos u odbrani Bosne i Hercegovine i očuvanju sigurnosti građana i imovine. Danas su na tu činjenicu podsjetili i članovi nekoliko tuzlanskih udruženja policije, kao i predstavnici MUP-a Tuzlanskog kantona. U to vrijeme je već rat bio na području Republike Hrvatske i Slovenije. Politička situacija je bila usložena, narod se počeo dijeliti po nacionalnoj osnovi, tako da je bilo pravni osnova i razloga da se donese takva odluka. Svi policajci rezervnog sastava u Tuzli, bez obzira na nacionalnu strukturu, odazvali su se pozivu. Oni su prvi stali u odbranu bosansko-hercegovačke suverenosti i teritorijalnog integriteta, rečeno je na obilježavanju dana mobilizacije rezervnog sastava milicije Republike Bosne i Hercegovine 1991. godine, koje je upriličeno ispred zgrade MUP-a Tuzlanskog kantona. Cilj te odluke da se zaustavi sukob međunacionalni, i da se ne ugrožavaju prava i slobode građana, imovina građana. Članovi udruženja pripadnika policije 1991. 1995. godine 4. april Tuzla, Saveza udruženja policije Tuzlanskog kantona, udruženja policije Manevarez Tuzla te predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona odali su počasti i položili cvijeće na spomen obilježju poginulim pripadnicima policije u proteklom ratu.